U zgradi federalne vlade dvosatni sastanak nije donio konkretna rješenja. Istina, predstavnici trojke nude prijedloge rješenja situacije u kojoj se nalazi javni RTV servis Bosne i Hercegovine. Rješenje je, kažu, pravednija raspodjela novca od prikupljene takse. A to bi značilo da se dio takse koji se do sada prikupljao putem računa elektroprivrede BiH, a koji FTV zadržava i ne uplaćuje RTRS-u, pravednije i zakonitije raspodijelila između BHRT-a i FTV-a. Trojka objašnjava i da su spremni svaki eventualni nedostatak sredstava radioteleviziji Federacije Bosne i Hercegovine uplatiti i namiriti kroz svoje institucije. Model naplate, model raspodjele postojeće naplate u kojima po toj dosadašnjoj formuli 50% BHRT, 25% entitetski emiteri, a onda se desilo da zato što federalna ubire cjelokupan iznos, poravnava ona sama sa RTRS-om neka dugovanja, BHRT tu trpi i gubi. Dakle, u novoj raspodjeli onoga što elektroprivreda prikupi, taj dio RTRS-a između FTV-a i BHRT-a bi se pravednije raspodijelio, a ono što bi eventualno nastalo kao problem FTV-u, mi smo ponudili rješenje kroz naše institucije. I ovaj model raspodjele takse je prihvatljiv za BHRT, jer bi taj novac značio opstanak. Nezakonito zadržavanje sredstava od FTV-a jedan je od razloga koji je doveo do toga da je BHRT ostao bez finansiranja. BHRT je prihvatio današnju ponudu, mislimo da je ona fair, da je više u skladu sa zakonom u odnosu na ono što smo imali zadnjih 6 godina, a šta će se dalje dešavati vidjet ćemo sasvim sigurno u nekoliko narednih dana koji su pred nama. A radnici očekuju pravednije rješenje. FTV BHRT duguje više od 15 miliona maraka po osnovu upravo pruženih usluga, što je sada predmet više sudskih sporova. Tu je i 20 miliona namijenjenih RTRS-u koje je FTV zadržala za sebe. Federalna televizija nije za novi prijedlog, te i dalje insistira na raspodjeli sredstava od RTV takse prema ugovoru sa elektroprivredom koji je važio do 31. decembra prošle godine. Traže potpisivanje aneksa ugovora za naredna 3 mjeseca, a nakon toga spremni su za naredni korak. I da onda u narednom periodu nastavimo razgovarati i pokušati unaprijediti stvari u oba javna servisa u Sarajevu. Tako da više odgovora možemo dobiti kada potpiše BHRT ugovor ili aneks ugovora koji je elektroprivreda 2 puta već pozvala da se potpiše. I dok se čeka rješenje situacije, poražavajuće je, što i potvrđuju sami predsjednici stranaka, nije moguće očekivati isplatu duga RTRS-a prema BHRT-u, koji je sada veći od 80 miliona maraka. Jedina nada je sud. Jedini legalan način kako da probamo zaštititi svoja prava su tužbe relevantnim sudskim instancama protiv RTRS-a i svaka marka njihovog duga prema zakonu je do ovog momenta utužena, ali još uvijek nema konačnih sudskih epiloga tih procesa. I dok radnici strahuju za svoju egzistenciju, njih 799, poruka je da je neizvjesno kada će biti uplaćena zarađena decembarska plata. Elektroprivreda Bosne i Hercegovine je izvršila prijenos sredstava od naplate 9. januara radioteleviziji Federacije Bosne i Hercegovine, ali federalna radiotelevizija nije izvršila prijenos BHRT-u, pripadajućih 50%. Politika za probleme javnog servisa ima i rješenje, ali ne i dogovor. Politički izlaz iz ovoga je novi zakon koji će se primjenjivati na cijelu teritoriju Bosne i Hercegovine koji će svi poštovati. Vidite li saradnika u Dodiku i Cvijanoviću? Za sad nisam uspio postići konsenzus oko novog teksta zakona. Vizije radnika su redovne plate, veći topli obrok, uplata doprinosa, redovna uplata zdravstvenog osiguranja. Važno je istaći da javni servis uvijek je na usluzi građanima, čuva i kulturno blago države, arhivsku građu. I zato, ukoliko federalna radiotelevizija ne prihvati novi prijedlog raspodjele takse, to može imati ogromne posljedice za oba emitera, ali i državu. Posebno ukoliko BHRT bude prinuđen da obustavi svoje poslovanje.